Prosječna plata isplaćena za januar ove godine u Republici Srpskoj iznosi 1217 maraka, a sindikalna potrošačka korpa za isti mjesec procijenjena je na duplo više, odnosno 2404 marke. Više od 1000 maraka potrebno je samo za prehranu. Sve je odšlo gore. Takva je situacija u čitavom svijetu. Šta bi vam drugo rekla? Snalazimo se kako možemo. U Holandiji puno je skupnije ovdje nego u Holandiji u Rotterdam. Pa poprično zadnje vrijeme su poskupjele, tako da su povisoke. Cijene u januaru 2023. godine u odnosu na isti mjesec prošle godine veće su za 14,1%. Hrana i bezalkoholni napici skuplji su za 22%, a stanovanje i režijski troškovi za 15,6%. Međutim, litar ulja koje je prvo poskupljalo i koštalo oko 6 maraka, sada je 3,5 marke sa cijenom ulja je upravo onaj pokazatelj zašto je sad cijena 3,5 marka a bila je 5. Znači sve te nerealne cijene su bile, evo ta cijena od 5 maraka bila je zaista nerealna i nije uh, održavala odražavala stvarno stanje ili uh, potrebu da bude toliko poskupljenje. Isto tako ovaj pad je sada drastičan ako uzmem u obzir da je bilo preko 5 maraka što opet govori o tome da sve ove cijene su prenaduvane, da je ovo znatno niža uh, priča u proizvodnji čak i u distribuciji, tako da ovdje mi imamo opet, kažem, jednu lančunu reakciju kada sad dođete do trgovca, on je uvažio marže koje je propisala vlada, ali tu imate dobavljače, imate proizvođače na koje niko sad u ovom momentu ne obraća pažnju koliko su oni podigli svoje cijene. Iz privredne komore Srpske kažu da je prošla godina bila godina energetske krize i inflacije. Očekuju da će ove godine doći do blagog smanjenja inflacije. Iz razloga što čini mi se da energetska kriza polako jenjava, da se prije svega cijene leše energije na berzi sa enormnih 280, 300, 350 eura po megawatt satu. Sada negdje na berzama to kotira oko 120, 150, 170 što je daleko manje nego prošle godine. Iz Udruženja za zaštitu potrošača navode da smo u začaranom krugu treću godinu, jer nema planova kako bi se pomoglo barem najsiromašnijim građanima. Smatraju da je posljedica ekonomske krize otvaranje većeg broja javnih kuhinja u kojima je i veći broj korisnika.